Tema ovog seminarskog rada je veštačka inteligencija. Sam sadržaj rada se sastoji iz uvoda, istorijskog razvoja veštačke inteligencije, ekspertni sistemi, inteligentne mašine, ekspertni sistemi pojam, struktura i osobine ekspertnih sistema, programiranje naspram inženjerstva znanja, ljudi uključeni u razvoj ekspertnog sistema, osnovni koncepti veštačke inteligencije, područje veštačke inteligencije, zaključak o autoru, pitanja i odgovori. Veštačka inteligencija se definiše na različite načine. Pod 1. Veštačka inteligencija je naučna oblast u kojoj se izučavaju hardversko-softverska rešenja koja treba da omoguće sposobnosti i ponašanja slično ljudskom. Pod 2. Veštačka inteligencija je naučna oblast u kojoj se izučavaju izračunavanja da bi se izračunavanjem omogućila percepcija, rezonovanje i činjenje. Pod 3. Veštačka inteligencija je naučna oblast u kojoj se istražuje kako da se naprave računari koji bi uspešno radili stvari u koje u ovom momentu bolje rade ljudi. Istorijski razvoj veštačke inteligencije. Pojam veštačke inteligencije nastaje leta 1956. godine. Zaslužni za početak i razvoj veštačke inteligencije su mnogi naučnici, među kojima su McCulloch, Pitts, Russell, Whitehead, Turing, Princeton, Minsky, Edmonds, Shannon i mnogi drugi. Počeo od 80. godina konstruišu se prvi komercijalni sistemi veštačke inteligencije, uglavnom takozvani ekspertni sistemi. Na prikazanoj slici je Hondin inteligentni humanoidni robot. Inteligentne mašine. 1956. godine na Dartmouth Collegeu u konferenciji koja je organizovala Miss Carty na temu 6 označava rođenje veštačke inteligencije kao oblasti računarstva. Ekspertni sistemi, pojam. Ekspertni sistem se sastoji iz baze znanja i mašine zaključivanja. Ekspert je osoba koja izuzetno dobro poznaje neku oblast ljudskog znanja kao i način rješavanja problema vezanih za tu oblast. Struktura i osobine. Osnovni sastavni delovi svakog ekspertnog sistema su baza, mehanizam zaključivanja i radna memorija. Programiranje naspram inženjerstva znanja. Konvencionalno programiranje ima dobro poznate i proučene metode razvoja i odvija se u 3 faze: projektovanje, kodiranje i provera, otklanjanje grešaka. Ljudi uključeni u razvoj ekspertnog sistema. Projekat ekspertnog sistema obavezno uključuje domenskog eksperta koji posjeduje ekspertsko znanje, ima sposobnosti za rešavanje problema, može da prenese znanje, komunikacione sposobnosti, raspoloživost, znači vreme može da posveti razvoju ekspertnog sistema, nije neprijateljski raspoložen prema razvoju ekspertnog sistema, i inženjera znanja koji poznaje inženjerstvo znanja, ima dobre komunikacione sposobnosti, može da problem pretvori u softver, ima programske sposobnosti, može da pomogne razvoju sistema i sl. Sistemi koji spadaju u domen veštačke inteligencije su: pod 1. simboličko umjesto numeričkog izračunavanja, zatim pod 2. nealgoritamski pristup rešavanju problema, pod 3. zaključivanje zasnovano na znanju, pod 4. primenljivost kod loše strukturiranih problema i podataka. Postoje 6 fundamentalnih zadataka veštačke inteligencije, a to su postavljanje, to je prikazivanje znanja, strategije istraživanja, heuristika, to je pronalaženje metoda i postupaka, dedukcija, strategija rezonovanja i planiranja i predstavljanje. Najpopularnije tehnike u predstavljanju znanja su: pod 1. strukture, sklopovi, pod 2. mreža značenja, pod 3. produkciona pravila. Područja veštačke inteligencije su: pod 1. rešavanje problema, pod 2.
procesiranje, pod 3 kompjutersko opažanje, pod 4 ekspertni sistemi. U zaključku možemo reći da veštačka inteligencija pokušava da stimulira ljudski način razmišljanja služeći se deklarativno znakovnim programiranjem u razvijenje vizuelnih senzora i prirodnih jezika. Postavit ćemo par pitanja na kraju. Pod 1. Šta je veštačka inteligencija? Pod 2. Kada nastaje pojam veštačke inteligencije? 3. Iz čega se sastoji ekspertni sistem? 4. Koje su 3 faze razvoja konvencionalnog programiranja? 5. Šta predstavlja cilj veštačke inteligencije? Odgovori na postavljena pitanja su sljedeća. Pod 1. Veštačka inteligencija je naučna oblast u kojoj se izučavaju hardversko-softverska rješenja koje treba da omoguće sposobnosti i ponašanje slično ljudskom. Pod 2. Sam pojam veštačke inteligencije nastaje 1956. godine. Odgovor na pitanje 3. Ekspertni sistem se sastoji iz baza znanja i mašine zaključivanja. Odgovor na pitanje 4. Konvencionalno programiranje ima dobro poznate i proučene metode razvoja i odvija se u 3 faze: projektovanje, kodiranje i provera, to je otklanjanje grešaka. I odgovor na pitanje 5. Cilj razvoja veštačke inteligencije je da simulira ljudski način razmišljanja. Zahvaljujem se na